Psalam 30. Uzvišivaću te, Gospode, jer si me oteo i njesi dao neprijateljima mojim da mi se svete. Gospode Bože moj, zavikah k tebi i iscijelio si me. Gospode, izveo si iz pakla dušu moju i oživio si me da ne siđem u grob. Pojte Gospodu sveci njegovi i slavite sveto ime njegovo. Gnjev je njegov za trenuće oka, a do života milost njegova. Večerom dolazi plač, a jutrom radost. I ja rekoh u dobru svom, neću posrnuti dovijeka. Ti šćaše, Gospode, te gora moja stajaše tvrdo. Ti odvrati lice svoje i ja se smetoh. Tada tebe, Gospode, zazivah i Gospoda molih. Kakva je korist od krvi moje da siđem u grob? Hoće li te prah slaviti ili kazivati istinu tvoju? Čuj, Gospode, i smiluj se name. Gospode, budi mi pomoćnik. I ti promijeni plač moj na radost, skine s mene vreću i opasa me veseljem. Zato će ti pjevati slava moja i neće umuknuti. Gospode Bože moj, do vijeka ću te hvaliti.